Iskopavanjima od 15. septembra do 6. oktobra 2013. godine nastavljen je rad na otkrivanju rimskih termi, započet prošlogodišnjom akcijom u organizaciji Balkanološkog instituta SANU Zavičajnog muzeja u sastavu Centra za turizam, kulturu i sport iz Svrljiga i uz pomoć Univerziteta iz Bordoa u Francuskoj, objavljeno je na sajtu Centra za turizam, kulturu i sport. Stručnu ekipu su i ovog puta predvodili arheolozi Vladimir Petrović i Vojislav Filipović sa rukovodiocem Zavičajnog muzeja Svrljig Slavišom Milivojevićem i studentima arheologije, među kojima su bile i tri doktoranta iz Francuske. Ovo rimsko kupatilo većih, do sada još neutvrđenih konačnih dimenzija, sa do sada otkrivena dva bazena i dve prostorije sa sistemom hipokaustnog grejanja, govori o veličini i značaju lokaliteta, o planskoj gradnji objekta, na njemu i o higijenskim i urbanim potrebama njegovih stanovnika. Pošto je prethodnim iskopavanjem utvrđeno da su oba bazena oštećena prema severoistoku radom mehanizacije, tokom iskopa kanala za navodnjavanje i melioracionim radovima na prostoru lokaliteta, ove godine je proširena sonda ka jugozapadu na površini od 80 kvadratnih metara radi dobijanja novih podataka o razmeštaju prostorija unutar termi. Istovremeno je ispitano i pružanje presečnih temelja ovog objekta prema severoistoku. Iz ovog proširenog dela sonde dobijen je veliki broj različitog pokretnog materijala. To su pre svega brojni ulomci keramičkog posuđa, a među njima i neke luksuzne izrade, primjerak pečatne keramike sa predstavom ptice, ulomci staklenih posuda, 19 primjeraka rimskog novca iz perioda od 1. do 4. veka, 4 bronzane fibule, medicinska spatula, bronzana igla. Od pronađenih novčića najstariji je As Klaudije iz perioda 41. 42. godine sa Minervom na reversu, zatim Denar, Suberat, Septimija Severa iz 194. godine, dok je najviše bronzanih kovanica iz 4. veka. U svih 8 otkopnih slojeva pronađeno je mnoštvo praistorijskog pokretnog materijala, kremenih nožića, sileksa, keramike i jedna glačana kamena kalupasta sekira. To je još jedna potvrda činjenice da je ovaj lokalitet višeslojni, da je antički sloj na sloju iz gvozdenog doba na koji se naslanja arheološki bogat neolitski sloj, mada se još uvek ne može govoriti o direktnom kontinuitetu življenja na ovom prostoru. Iskop je vršen do 8. i arheološki sterilnog otkopnog sloja. Pronađeni pokretni arheološki materijal će svojom raznolikošću, posle obrade i konzervacije, znatno obogatiti arheološku zbirku Zavičajnog muzeja Svrljiga.